Turkijska crvena zvezda, Radovanović iz drugog plana, on često zna iz ovakvih pozicija, odnosno ovakvih izleta, da zatrese protivničku mrežu. On je jedno dvije godine igrao u ekipi Sutjeske, tu se praktično i dokazao i poslije toga ponovo se vratio u crvenu zvezdu. Grbović, Bakrač, Zirojević, prekršaj Marovića. Đukić, Rakojević, Rakojević i 100%-tna prilika, 100%-tna prilika za mladog Zirojevića, zaista dobar napad fudbalera Sutjeske, peti minut, Zirojević je propustio 100%-tnu priliku da dovede svoj tim u vođstvo. Borovnica, stup odbrane ekipe Sutjeske, Radinović. Radinović, Rakojević, Zirojević, Đukić, još uvijek dobar napad Nikšićana, Đukić, šutirao je Radinović i ovo je druga povoljna prilika za ekipu Sutjeske. 14.15. minut, rezultat 0-0, Prosinečki. Milojević. Milojević ispred Binića, Marušić. Jurić. Rakojević. I ovo može biti veoma neugodno. U napadu je Kolb. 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 I šta je sada propustio centar Fornikšića na Kolb? Imao je 100%-tnu priliku da dovede svoj tim u vođstvo. Čini se, mnogo je oklijevao, ostaje 0-0. Rakojević, Radinović, Bakrač, Đukić, Rakojević i sada prilika za Radinovića. Radinović, Rakojević, Đukić. I šta je sada propustio lijevo krilo, šta je propustilo lijevo krilo Nikšića na Đukić. Zaista Đukić imao dobru poziciju, međutim, snažno je šutirao, ali neprecizno. Radinović. Zirojević. Grbović. Đukić, Zirojević, probudilo se i gledalište na tribinama, preko 15.000 gledalaca i kraj prvih 45 minuta, Sutjeska crvena zvezda 0-0, Nikšićani su imali više od igre, stvorili 4-5 povoljnih prilika, međutim napadači nisu iskoristili i tako na odmor odlaze kod rezultata 0-0. Ostalo je još 45 minuta dileme, hoće li Crvena zvezda osvojiti šampionsku titulu, a hoće li Sutjeska sačuvati prvoligaški status. Poslije 45 minuta i rezultata 0-0, Crvena zvezda je na dobrom putu ka tituli, Sutjeska bi sve svoje probleme riješila pobjedom. Nikšićani su u prvom poluvremenu pružili bolju igru, ali u završnici nijesu imali sreće. Dobro. Proigrao Rakojevića, treći minut drugog poluvremena, 1-0 za Sutjesku. Strijelac Rakojević. Oduševljenje u gledalištu, preko 15.000 gledalaca, pozdravlja ovaj pogodak Sutjeske. 1-0, strijelac Rakojević, treći minut drugog poluvremena.
Stojković. Prilike za Beograđane da možda ozbiljnije ugroze gol Sutjeske. Stojković, Đurović i 1-1. Đurović. Stojković je dobro uputio centaršut, Đurović je bio na pravom mjestu, neoprezna je bila odbrana Sutjeske i to je 7. minut drugog poluvremena. Đurović je izjednačio rezultat u Nikšiću, 1-1. Sutjeska, Crvena zvezda, 1-1. Grbović. Gol. Nenezić. Visoko je skočio Krivokapić, napravio prekršaj, srušio je Radinovića, prilika za Grbovića da izvede slobodan udarac. 12. minut drugog dijela, Sutjeska Crvena zvezda 1-1. Gleda Grbović gdje da uputi loptu, u 16. Crvene zvezde velika gužva, Bakrač, Đukić i 2-1. Neoprezna je bila odbrana Crvene zvezde, Grbović izveo slobodan udarac, vidjeli ste Bakrač je šutirao, međutim, neoprezno je reagovala odbrana Crvene zvezde i Đukić je neometan sa 4-5 metara zatresao mrežu Davidovića. Dakle, ponovo vojstvo Crvene vojstvo Sutjeske od 2-1, strijelac Đukić. Poslije izjednačujućeg pogotka, ekipa Crvene zvezde zaigrala je oprezno ponovo, međutim, Nikšićani su krenuli ofanzivno i eto, odmah im se isplatilo. U 14. minutu drugog dijela, ponovo vojstvo Sutjeske 2-1. Komadina. Komadina. Lukić. Sjajan udarac Lukića, ali još bolja intervencija golmana Kiljena. 14 minuta prije kraja susreta. Bila je ovo dobra akcija. Lijep šut Lukića, ali zaista dobra intervencija golmana Kiljena. 14 minuta prije kraja susreta, Sutjeska Crvena zvezda 2-1. Rakojević. Ovo može biti neugodno, u sredini je Đukić. Đukić i umalo 3-1 za Sutjesku. Rakojević je dobro centrirao, Đukić je pratio njegovu akciju. Utrčao je i umalo nije. Sutjeska riješila sve dileme. Ostaje 2-1. Stojković. Milojević i stativa. Kako je sada bila neoprezna odbrana Sutjeske. Milojević je bio na pravom mjestu, šutirao je, uhvatio se za glavu. Zaista 100%-na prilika fudbalera Crvene zvezde da 5 minuta prije kraja susreta izjednače rezultat. Poslije vodećeg gola Sutjeske od 2-1, bilo je malo uzbuđenja, svega po jedna prilika na jednoj i drugoj strani, a evo sada Milojević imao 100%-nu priliku, ali je stativa spasila gol Giljena. Dakle, još 5 minuta, Sutjeska Crvena zvezda 2-1. Nenezić. Lopta za Nikšićane. Čujete iz gledališta preko 15.000 ljubitelja fudbala ovdje u Nikšiću, bodri fudbalere Sutjeske da izdrže u ovoj utakmici i sačuvaju rezultat. Komadina. Prosinečki. Komadina. Stojković. Milojević. Binić. I evo prilike za Lukića. I 2-2. 2-2. Dakle, u Nikšiću preostalo je još 2-3 minuta do kraja susreta. Rezultat je 2-2. Rezultat koji Crvenoj zvezdi, bez obzira na druge rezultate, donosi šampionsku titulu, a Sutjeska mora čekati ishode, odnosno ishod rezultata
u Prištini gdje se sastoji Priština i Čelik. Dakle, 2-2. Dva minuta svega dijele Crvenu zvezdu od 16. titule šampiona. Prekršaj Binića nad Nenezića. Đukić. I kraj susreta. Dakle, u Nikšiću, fudbaleri Crvene zvezde poletjeli su jedan drugom u zagrljaj. Ovim nerješenim ishodom, Crvena zvezda je osvojila 16. titulu šampiona. Inače, Nikšićani su bili na domak pobjede dva minuta prije kraja. Njihove nade...